Zahvaljujući ambasadi Slovačke opštini Šamac, u novembru prošle godine sektorska ambulanta u Obudovcu dobila je defibrilator vrijedan skoro 7000 maraka, a koji se koristi kao sredstvo prve pomoći kod srčanog udara i drugih poremećaja ritma srca. Vlada Slovačke ima namjeru da i drugu vrstu pomoći usmjeri ka ovoj lokalnoj zajednici, čulo se na sastanku ambasadora ove zemlje u BiH i načelnika Šamca. Slovačka kao članica Europske unije isto pomaže preko europskih fondova, jer to su financijska sredstva i slovačkih poreznih obaveznika, tako da to uvijek moram da kažem, to nije samo naša bilateralna, ali osim te je i europska u kojoj i Slovačka učestvuje. I naravno radujem se našoj daljoj saradnji. Meni je posebno drago što imamo kao neki instrument pomoći direktne, brze, bez nekakvih javnih tendera, da možemo uvijek što se tiče škola, bolnica, pomoći ljudima u svakodnevnom životu. Hlobena je zanimao razvoj Šamca, pa je dobio informaciju da je za infrastrukturne projekte opština od međunarodnih organizacija ambasada u BiH obezbijedila značajna sredstva. Zaključno sa januarom u protekle dvije godine, pa preko 3 miliona konvertibilnih maraka obezbijedili međunarodnih sredstava. To govori o prisutnosti opštine Šamac, prvenstveno o njenoj spremnosti da učestvuje i da se javlja ponekad na vrlo zahtjevne projekte međunarodnih organizacija, ali istovremeno na jednu dobru saradnju, kulturu dijaloga koju gradimo proteklih godina, a sve u cilju da, kažem, i opština Šamac i građani opštine Šamac budu akteri određenih međunarodnih projekata ovdje koji se sprovode ne samo u Bosni i Hercegovini nego i u regionu. Nakon sastanka u lokalnoj upravi, Milićević i Hloben sa saradnicima posjetili su sektorsku ambulantu Doma zdravlja Šamac u Obudovcu, gdje su sa menadžmentom i zdravstvenim radnicima razgovarali o potrebama ove zdravstvene ustanove.